Ove godine sajam meda će umesto u hali biti održan u centru grada, na trotoaru ispred fontane, duž glavne ulice. Društvo pčelara Grza Paraćin odlučilo se na organizovanje manifestacije na otvorenom, jer se na taj način poštuju pravila držanja distance u aktuelnim epidemiološkim uslovima, a održavanje sajma meda u centru bolje je zbog dostupnosti proizvoda građanima. Osim meda i pčelinjih proizvoda, na sajmu će biti izložena i sva oprema potrebna pčelarima, a prijave za učešće su još uvek u toku, pošto je održavanje sajma zakazano za 26. juna.